Slovo našem Gospodu Isu Hristu, koji nas ljubi večnom ljubavlju, on je život Boži nama. Kažu poslanci prvoj Jovanovoj, kako sad želim da čitam, kako objašnjava Jovan Bogoslov koji je bio sa Isom Hristom, njegov učenik, i kako je doživio Hrista, Gospoda slave. Što biš od početka, što smo čuli, što smo vidjeli svojim očima, što posmatra smo i što naše ruke opipaše u reči života. Život se javi i vidjeli smo ga i svjedočimo i objavio vam večni život koji beše u Oca i nama se javi. Što smo vidjeli i čuli, to i vam objavljujemo da i vi imate zajednicu sa nama, a naša zajednica je sa Ocem i sa Sinom njegovim, Isusom Hristom. Mi pišemo ovo da naša radost bude potpuna. I ovom bogoslov je to nama veoma objasnio, da je Hristos došao, poslan od Boga, da objavi život Božji svima ljudima sveta, svakoj osobi, jer Bog ne pravi razliku ni za koga. On je spasitelj svima jednak. I jevrejima, nejevrejima, svim boja koža, crni, beli, žuti, klasa, rasa, religija, kultura, da svi ostavimo svoje religije, svoje ljudske običaje koje mi upražnjavamo, misleći da tako Boga možemo blagosloviti i zadovoljiti, da smo njemu ugodni, idemo u raj, to nije tačno. Moramo imati Hrista u nama, da on živi u nama, da imamo život Hrista u svemu punini, da bi bili blagosloveni i da na taj način možemo proslaviti Boga, govoreći njegove riječi, živeći njegov život, Hrista našeg Gospoda uzvisiti svakome, gdje dobreće na vrijeme, kada dođe strašni sud. Jer moram reći vama sada direktno da znate da je već priprema za novu svjetsku vlast, novu svjetsku vladu tu i priprema se ljudi žigosiju, đavolskim žigom u desnu ruku i na čelo. Mnogi su primili taj žig, dobrovoljno osnovi, ali će mnogi primiti sada kada bude nova vlast nasilno ljudima sada žig, ako ne žele, neće moći da kupuju, da prodaju, da čine ništa, novac više neće imati vrednost, jer dolazi nova svjetska vlast, antihristova đavolska vlast. Đavo vlada preko dvojice ljudi koje je on odabrao, glavnog lažnog Hrista, glavnog lažnog proroka koji će vladati religijama svijeta, jednom institucijom, jednom religijom. To je zlo trojstvo, užasno, vrijeme dolazi, nemojte primati živ, kao da urade, ubijaju, a umremo od ladi, šta god se desi, idemo u raj, to što nećemo da prihvatimo đavolsku vlast. Mnogi vi koji niste želeli da predate život Hristu kroz prošlost i sad evo, vi ste sami sebe usudili u propastu pakao večnog ognja, zato što mi svi se rađamo u grehu, prokletstvu, u đavolskoj prirodi, da se pokajemo kad čujemo istinu, kad se propovjeda kroz tajanstveno pismo, da tražimo hristijanska srca, da se ponizimo, tražimo Gospode i govorimo u molitvi, pomozi mi Gospode se spasem, oprosti mi greh nevjere, evo verujem te sada, uđemo u život živ za mene, ti me promijeni da bude nebeski čovjek i žena i dete, to je naš poziv da činimo, molim vas, a ne, razumijete sada, nemojte misliti, ja imam svoju religiju, imam svoju crkvu, bit će sve dobro, no, Bog je jedan, jedna je Božja riječ, Isus Hristos, jednako Bog spasa svakoga, jednako verujemo po njegovim riječima, da niko se ne pravi da je bolji i da je on na putu pravde istine sa Hristom, drugi nisu, to nije tačno, koji ima duha Božji u sebi, pripada Bogu i da jedan drugog ne opakostimo, ne opadamo, religije ratuju, bijaju smo sebe, uništavaju, znači religije nisu bogodne, religije su stvorene od ljudi, od đavola, da ljude vode u propast, a Hristos je došao spasa kod dušu, da primimo Božji život, da imamo put za nebo, da živimo sa našim Hristom za večnost. Kaže ovako od 5. stiha, Bog je svjetlost. I ovo je vijest koju smo čuli od njega i vama javljamo da je Bog svjetlost i u njemu nema nikakve tame. Ako kažemo da imamo zajednicu s njim, u tami hodimo, lažemo i ne tvorimo istine. Ako pa hodimo u svjetlosti kao što je on sam u svjetlosti, imamo zajednicu sa drugim, krv Isusa Hrista, njegovog sina, čisti nas od svakoga greha. Šta znači? Ako nemamo zajednicu u Hristu jedan sa drugim ovdje na zemlji, onda Hristova krv ne može nas čistiti od greha i ne vredi nam što se mi kajemo našim usnama ili pak i srca, nemamo zajednicu sa drugim, nemamo Hristov život i nemamo jedinstvo. Ako kažemo da nemamo greha, sami sebe varamo i istine nema u nama.
Ako ispovedamo svoje grehe, on je veran I pravedan, da nam oprosti grehe I očisti nas od svake nepravednosti. Ako kažemo da nismo zgrešili, pravimo ga lažom, njegove reči nema u nama. Stih 9 kaže vrlo jasno, ako ispovedamo svoje grehe, on je veran I pravedan, ko naš Gospod Isus Hristos, da nam oprosti grehe I očisti nas od svake nepravednosti. U glavi 2 kaže ovako, poslanci Jovanovoj, Djece moja, pišem vam ovo, da vi ne zgrešite. Ko zgreši, imamo zastupnika kod Otca, Isusa Hrista pravednika. On je žrtva pomirenja za naše grehe, I ne samo za naše, nego I za grehe celoga sveta. To znači, Gospod nudi spasenje svakome, oprašta grehe svakoj osobi, svoj zemaljskoj kugli, svugde što vam svetu oprosti sada I u budućnosti, ko se srca pokaje. U njegovo sveto ime. Ne pokaja se neke svoje religije, misleći ga religija uvesti u raj. Nemoguće. Nemojte ići za religijama, nemojte biti robovi religija. Budite slobodni u Hristu, živite sveti život, budite bogovodni da činite pravdu Božju istinu svakodnevno. I po tome znamo da smo ga poznali, ako držimo njegove zapovesti. Govori poznajem ga, a zapovest njegove ne drži, laže I njemu nema istine. Šta su zapovesti Božije? Kaže Gospod, ljubi Boga Otca svim srcem, duhom I dušom I snagom I ljubi bližnje svoje kao samoga sebe. Ne ljubiti ikone, ljubiti krst oko vrata, to su idolopoklonstva. To Gospode jako žalosti I gnjevi. Sud dolazi svetu zbog takvih stvari što ljudi čine. Ne žele da veruju u pravilnosti toga Boga koji sve zna, sve vidi I sve može pomoći, koji je dao nama sve da znamo njegove reči, nego hoćemo mrtve stvari, da njima sklanjamo se oni bogovi. Kako je to žalostno, kako je to tužno, kako je to užasno. Molim vas, pokajte se od toga. Sad se prijatelj predati život Hrista, evo za minut dva, dok još pročitam reč Božiju, kaže ovako. Ako drži njegovu reč, njemu je zaista ljubav prema Bogu došla do savršenstva. Potom poznajemo da smo, ga, da smo u njemu. Ko govori da u njemu stoji, dužan je da I sam živi na kako je Hristo živeo. Kako je zapisano u svom pismu evanđeljima, Hristo živio tako živimo I mi, onda smo istine deca Božija. Molim vas, da bi sebe spasili od đavola, od pakla, od večne propasti, morate spratiti život Hristu, molite se sa mnom ovu molitvu I kažete, ponovite samo. Gospode Isuse Hriste, ja sam grešnik ili grešnica. Kajem se iz svega srca, molim te, oprosti mi. Oprosti moju neveru. Evo sada počne da te verujem. Molim te Hriste Isuse, uđi u moj život I ti živi za mene. Podari mi Tvoga Svetoga Duha da imam večnu zajednicu sa Tobom. Hvala ti Gospode Isuse Hriste, me Boga Otca I Sina I Duha Svetoga. Amen. Ko si molio, molim u molitvu, znaj sigurno da je Gospod ušao u tebe I sada sarađuju. Kaj su svi greha? Godinama si predao život Hristu I predala. I sada se molim za vas da primite I zdravlje. Gospod Isuse Hriste, ja te molim ti se plati za nas da budemo zdravi, ti si me trpe udar na svome telu. Tvoj ranama ti si nas ozdravio, a sada ti Gospod izvršavaš iscelenje kad se molimo. Ja te molim sada za svaku dušu koja je u potrebi, bolovima, teškoćama, boleštama, slabostima. Molim te tvojim duhom svetim, silom kojem ozdravljaš, otloni bolove, boleštne slabosti, podari potpuno zdravlje. Budi zdrav, budi zdrava u ime Isusa Hrista. Amen. Samo ponovi se sa mnom I kaže u veri. Primam zdravlje u ime Isusa Hrista, verom. Amen. Hvala Gospodu Bogu. Sad molim za vas da primite pun Duha Svetoga. Gospod Isusa Hrista, te molim, ti iskriste Duhom Svetim, sada deluj Duhom Svetim, ispuni svaku osobu koja sluša ovu molitvu. I Gospodi, daj tvoju silu sa neba, tvoju moć nebesku. Da svaka osoba se raduje u tebi, da svaka da te hvali, govori sa radošću svakome, da si jedni Gospod Bog, da ti živiš u nama, da si ti nas I stvorio nam urodio, da činiš da smo djeca tvoja I vodiš nas u nebo u raj, kada napustimo svoj ovo telo. Gospode, hvala ti, očistene duše sveti, amen.